Poštovani gledaoci, dobroveće u novostima televizije K3. Vijesti dan. Narodna skupština Republike Srpske. Na pomolu nova afera posluškivanja. Četiri mljekare u Bosni i Hercegovini ispunile uslove. Izvoz mlijeka u Europsku uniju počinje za dva mjeseca. U Prijedoru svečana otvorena renovirana zgrada pozorišta. Prnjavor. Prodata lokacija muzičke škole za 361.000 maraka. Nova afera. Sajt Wikileaks objavio. Amerikanci špionirali Olanda, Sarkozija i Širaka. Sutra ujutru svježe, tokom dana sunčano i toplo. U Banjo Lucije večeras nakon okončanja četvrte redovne počela posebna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske, sazvana zbog sumlje o političkoj korupciji na osnovu koje je formirana parlamentarna većina i izabrana vlada Srpske nakon opštih izbora. U Narodnoj skupštini je, skupštini je naš kolega Slobodan Miljašević. Tako je. Dugo se čeka ovaj dan da poslanici rasprave o tome kako je i na koji način formirana parlamentarna većina prošle godine nakon izbora. Zakazivanje parlamentarne rasprave podržali su potpisima poslanici Saveza za promjene koalicije domovina te najzavisni poslanik Ilija Stevančević. Kako bi se razjasnilo da li afera je afera snimak dovoljno dokaz da su SNSD i njegovi koalicijani partneri, DNS i socijalistička partija još jedan mandat osigurali kupovinom poslanika koji su mandate dobili kao kandidati opozicijonih stranaka. Vladajući će učestovati u raspravi i podržati dnevni red, navodeći da jedva čekaju da se ista okonča kako bi se dokazalo da je nepotrebno i zakazana. U isto vrijeme opozicija najavljuje borbu, navodeći da vlada mora da snosi odgovornost zbog ovakvih postupaka. Evo da čujemo šta su poslanici rekli prije početka samog zasjedanja. Ne očekujem ništa, očekujem da se što prije završi i da idemo u kuću. Po, po meni nije trebala ni da se drži materijal koji smo dobili za tu sjednicu ne liči ni za, ne za Narodnu skupštinu, nego za malo veću mjestnu zajednicu. Osnovni cilj opozicije je opovrgavanje legitimiteta skupštinske većine i vlade. Podsjeću, Radovan Višković je malo prije rekao, Ova koalicija okupljena oko SNSD-a, DNS-a i socijalističke partije na izborima osvojila 42 mandata, opozicija osvojila 36 mandata. To je izborna volja građana. Ko naručuje istrage u Republici Srpskoj? Ovde, u ovom eklatantnom primjeru, na ovoj posljednoj sedici, dokazano i mi ćemo raspraviti to pokazati da je ova istraga odnosno završetak ove istrage i odluka koje je specialno tužilaštvo donijelo naručeno na politički i da je praktično s tom naručbom stavljena tačka na pravnu državu Republike Srpskoj. Nema parlamentarnog načina da utičemo na vlast, da nas posluša, da radi nešto što treba da radi u interesu građana, da barem nešto razumije i prihvati od onoga što mi predlažemo. Onda ćemo da radimo ono što su oni radili 2003. van parlamentarna borba, demonstracije. Ali ovako specialno tužilaštvo kako mi imamo treba ukinuti. Zašto? zato što nije provelo sve neophodne radnje u istražnom postupku. Između ostalog vještačenje kako bi se utvrdilo autentično snimka. Vidjeli smo šta su poslanici Narodne skupštine Republike Srpske rekli prije početka posebne sjednice Narodne skupštine. Naravno, sve sva dešavanja u Narodnoj skupštini gledat ćemo i u 22 časa u našim novostima. A taman kada se vatra ponovo razbuktala oko više mjesečne afere snimak, istovremeno na pomolu je još jedna afera ovog puta bez najviših vladinih funkcionera kao glavnih aktera. Poslanik SNSD-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske Dušica Savić najavila je na danas da će od Ministarstva unutrašnjih poslova Srpske zatražiti da ispitaju poslanika napredne Srpske Dragana Đorđića o njegovim saznanjima da je jedan sudija iz Gradiške prisluškivan. Na jučerašnjoj sjednici parlamenta Đorđić je prozvao SNSD-ovog poslanika Zorana Adžića da je vršio pritisak na sudiju osnovnog suda u pomenutoj opštini. Prisluškivanje je u modi, ko će kome prije i više da podvali, izgledalo je da pojedini poslanici jedva čekaju verbalne duele i nove afere. Poslanik SNSD-a Dušica Savić novinarima je podijelila pismeni transkript traženog stenograma sa jučerašnje rasprave, a onda citirala Đorđića. Ako ja sada vama decidno kažem da je snimljen između vas i sudije, misli se na razgovor i da je to nova u afera u Republici Srpskoj, ali vi nemate sa tim nikakav problem. Završen citat. Ako je suditi po ovom papiru, biće posla i za MUP Republike Srpske, očigledno da se radi o ljudima kojima nije strano ni vršenje krivičnih djela. Poslanik stranke Napredna Srpska nastojanje SNSD-a nazvao je običnim spinovanjem i očajem. Ponovo je naglasio da sve što je juče rekao bilo je hipotetički i sarkastično. Da pokuša da napravi novu aferu, odnosno da bi skrenuli pažnju sa suštinske afere, suštinskog problema. Na kraju krajeva da od tog ima ništa, zar vi ne mislite da bi... Bar ovi režimski mediji, ovaj, kako ih volimo zvati, Ovaj, Brujalo bi danas i juče televizije oko toga, to bi već bilo čudo neviđeno. 16 marica policije i specijalnog tužilašta bi već bilo u Gradiškoj pred mojom kućom. I... A u nastavku četvrte redovne sjednice Narodna skupština razmotrila je izvještaj o radu Komisije za koncesije Srpske za prošlu godinu, u kojem se navodi da je za jednokratne koncesione naknade u budžet Srpske uplaćeno 22 miliona maraka, ali da je smanjena uplata za mineralne resurse. Kao jedan od razloga smanjenja naknada spomenuto je to što prošle godine nisu zaključeni veći ugovori o dodjeli koncesije zrazliko 2013. godine. Opozicija nije štedila na kritikama. Ukratko su rekli da je ovo nepotpun, netačan i kriminalan izvištaj i koncesiona politika. 940.000 maraka plaćaju koncesione naknade u oblasti poljoprivrednog zemljišta, a ti korisnici koncesija dobijaju državi cirka 40 miliona maraka posticajnih sredstava. To nema veze jedno sa drugim, to mora imati vezu, mora biti približno jednaka cifra i mi očekujemo da se cijela oblast potpuno uredi, a da sve zloupotrebe kad su u pitanju koncesije dodijeljene, njihova preprodaja, ja sam navio jedan prakšan primjer prepodaje koncesije kroz politički uticaj, da se mora desiti da vlasti Republike Srpske s jedne strane sankcionišu takve vrste, stvari koje se dešavale s druge strane da se promene zakoni. Imamo spregu kriminalnih krugova sa vladajućim strankama i samim vrhom Republike Srpske koji nemilosrdno koriste prirodne resurse. Šume, rude, poljoprivredno zemljište, vode i da ne plaćaju svoje obaveze. Postoji dakle, postoje monopol. Tu ima veliki broj zloupotreba, manipulacija, ali isto tako da ima veliki broj i nelegalne eksploatacije. Izvješta je pokazao da koncesije i dodjele koncesije, korištenje koncesije Republike Srpskoj brojni ljudi i preduzeća bliski vladajućoj koaliciji to zlopotrebljavaju i koriste isključivo za svoj neki lični interes. U vladajućoj partiji logično ne dijele mišljenje opozicije. Za njih ovaj izvještaj nema mane. Više od 70 procenata koncesijonih naknada se vraća budžetima lokalnih zajednica, a zavisno ponovo od vrste koncesija od 25 do 30 procenata ostaje u budžet Republike Srpske. Od svih tačaka najmanje buke i galame među poslanicima bilo je o izvištaju o realizaciji programa stabenog zbrinjavanja porodica poginulih boraca i ratnih vojnih invalida od prve do četvrte kategorije za prošlu godinu. Srebrnica je danas tema. Ratni predsjednik izvršnog odbora Skupštine opštine Srebrnica Ibran Mustafić je da je potpuno nelogično otkazivanje komemoracije stradalim bošnjacima u Srebrnici ukoliko Orić ne bude pušten na slobodu. Prethodno je Organizacioni odbor za obilježavanje 20 godina od stradanja bošnjaka zaključio da ukoliko nekadašnji komadant takozvane armije BiH u Srebrnici Naser Orić ne bude pušten do 30. juna, sve planirane aktivnosti za 11. jul biće odgođene. Kakve veze ima hapšenje Orića i komemoracija, to nema nikakve veze. I kakve veze imaju žrtve i Naser Orić. On može biti samo jedan od sukrivaca za toliki broj žrtava. Njega sada predstavljaju kao žrtvu. Mene on apsolutno ne zanima. Ovo što čine oni prema ovim šačicama kostiju je neprihvatljivo. Mustafić kaže da su memorialni centar u potočarima i komemoracija žrtvama doslovno privatizovani od jedne grupe ljudi koja se ponaša kao da su te žrtve njihova privatna svojina. Mustafić kaže da je politika žrtava sve preuzela. Svelo se na jednu grupu profitera i oficijalne politike pod pokroviteljstvom SDA. Čamila Durakovića ne treba više tretirati kao načelnika opštine Srebrnica, već kao privatnog advokata Nasera Orića. Nakon što je Republika Srbija 10. juna uputila zvaničan zahtjev Švajcarskoj za izručenje Nasera Orića, a tužlaštvo BiH da se Orić ne izručuje Srbiji, već Bosne i Hercegovini, Načelnik Srebrenice i predsjednik organizacionog odbora za obilježavanje 20 godina zločina Ćamil Duraković sastao se danas ambasadorom Švajcarske u Bosni i Hercegovini Mi smo iz organizacijonog odbora procijenili da trebamo razgovarati sa švicarskim ambasadorom u Bosni i Hercegovini, da ga upoznamo o našim odlukama sa organizacijonog odbora i učer, da upoznamo koliko je ozbiljan ovaj slučaj, koliko dovodi u pitanje generalno dešavanje u narednom periodu, a posebno 11. jula. Drago nam je da je ambasador shvatio ozbiljnost ovog slučaja i da će urgentno prenijeti naše poruke švicarskim organima i on je nama obećao da će pravosuđe Švicarske promptno reagirati na ovu i nada se fair odluci u konačnici. Kako će reagovati švajcarske vlasti ostaje da se vidi jer je, kako su i Srbije poručili, odluka o izručenju ratnog komandanta Srebrenice sada na drugim državama. A da li će i koji Srbije otići na komemoraciju ukoliko do nje dođe, još nije odlučeno, kaže premijer Aleksandar Vučić. Doneću odluku konačno dan 2 ili 3 pred 11. jul, ali svakako neću dolaziti tamo gde mi neko preti pljuvanjem, batinanjem ili ne znam čime, ne zato što se plašim batina, ni malo nisam strašljiv. A neki bi trebalo da vide mogu li to i da izvedu ili ne, ali donit ću odluku u skladu sa interesima regionalne stabilnosti, u skladu sa interesima srpskog i bošnjačkog naroda, dakle, skladu sa onim što budem vidio da može da donese nešto, a ne da donese nove tenzije ili odnese mir u nekom drugom pravcu. Naser Orić nalazi se u ekstradicionom pritvoru nakon hapšenja u Bernu 10. juna po potjernici Srbije zbog sumnje da je izvršio ratne zločine nad srpskim stanovništvom u Srebrenici 1992. godine. Organizacioni odbor za obilježavanje 20-godišnjice stradanja Bošnjaka u Srebrnici zaključio je da ako Orić ne bude pušten na slobodu do 30. juna, sve planirane aktivnosti za 11. juli bit će odgođene. Također je i tražen od vlasti BiH da odmah stupe u kontakti i sastanu se sa organima Švajcarske te da problem hapšenja Nasera Orića bude pozitivno riješen. Bosna i Hercegovina je predsjedavanje Savjetom Evrope shvatila kao ozbiljan zadatak koji će ispunjavati sa najvećom odgovornošću i predanošću. Rekao je u Strasburu predsjedavajući predsjedništva BiH Mladen Ivanić obraćujući se Parlamentarnoj skupštini Savjeta Evrope. U obraćanju u povodom predsjedavanja BiH Savjetom Evrope Ivanić je ocijenio da je situacija na Zapadnom Balkanu danas mnogo bolja nego prije 20 godina kada je bilo nezamislivo da Bosna i Hercegovina i Srbija istovremeno predsjedavaju Savjetom Evrope i OEPS-om, ključnim organizacijama koje se bave zaštitom ljudi. lidských práv. Ivanić je istakao da se slučaj BiH može nazvati uspjehom i da se manje više ide ka tome da BiH postane normalna zemlja. Ivanić očekuje da će iduće sedmice biti usvojena reformska agenda, nakon čega slijedi akcioni plan za njeno provođenje i na kraju aplikacija za članstvo u Evropskoj uniji. Naglasio je da odgovor na aplikaciju neće biti pozitivan ukoliko ne bude rješeno pitanje provođenja odluke Suda za ljudska prava u Strasburu u predmetu Sejdić-Finci, što bi, kako očekuje, moglo da se desi do kraja 2017 godine. Grupacija prerađivača mlijeka i mliječnih proizvoda Spoljnotrgovinske komore BiH pozdravila je odluku Kancelarije Evropske unije za hranu i veterinarstvo i davanje odobrenja za izvoz mlijeka mljekarama iz BiH na tržište Evropske unije. Četiri mljekare koji su ispunile neophodne uslove počeće da izvoze mlijeku u Evropsku uniju za oko 2 mjeseca. Izpoljno trgovinske komore ističu da ovo predstavlja ohrabrujuću vijest za mljekarsku industriju Bosne i Hercegovine, pogotovo imajući u vidu da je grupacija prerađevača mlijeka i mliječnih proizvoda uložila velike napore kako bi se ukazalo na strateški značaj ispunjavanja uslova za izvoz mlijeka i mliječnih prerađevina kao i ostalih animalnih proizvoda, što treba da predstavlja dugoročni cilj Bosne i Hercegovine. Pretaje još i mnogo posla, prije svega imamo taj higijenski paket koji se mora da usvoju u narednom periodu, to su ona tri čuvena zakona da bi smo mogli uopšte da ispunjavate uslove. Ima tu još stvari koje se trebaju određene mjere povući, pravilnici isto se trebaju malo više uskladiti koji tretiraju ovu granu, tako da ima tu još dosta posla, ali ovo je jedan veliki podstrek i ohrabljeni su juče bili proizvođači nijeko velikoj mjeri, to su malo čak juče i proslavili. Ispunjenje uslova za izvozi je jedan od najviših prioriteta od strateškog značaja za privradu BiH, na što je komora već duži period ukazivala i predlagala određene mjere. Mljekara mlijeko produkt iz Kozarske dubice, Megla iz Bihaća, Milkos iz Sarajeva i Mljekara Livno sa izvozom će početi za oko dva mjeseca. Industrija mlijeka u BiH nesporno je jedna od najkonkurentnih i najbolje uređenih grana agroindustrije čiji je izvoz dominirao ukupnim izvozom prehrambenih proizvoda na tržište Hrvatske prije njenog pristupanja Evropskoj uniji, a potom je uspješno preusmjeren na tržište CEFTA 2006. kao i domaće tržište, napominju iz Spoljnotrgovinske komore. Ako se nam se dozvoli izvoz u Evropsku uniju kao što jeste, onda se smanjuje problem i prevoza i do Turske i preko Bugarske što smo imali određene prepreke, jer nije se moglo izvosti u Tursku kopnenim putem, nego samo vazdušnim što će smanjiti mljekarama i njihove operativne troškove koje imaju, tako da će to biti, a da ne govorimo o pratećim granama koje prate mljekarsku industriju, znači od otkupa mljeka, da će ti i ti proizvođači sad biti donekle sigurni da će mljekar otkupiti i jer se povećava proizvodnja. Evropska komisija pohvalila je Bosnu i Hercegovinu zbog utvrđivanja i usvajanja akcijonog plana, zahvaljujući kojim je veoma blizu početka izvoza mlijeka i mliječnih proizvoda u Evropsku uniju. Region u Briselu jeste završen novi krug dialoga Beograda i Prištine, ali premijeri Kosova i Srbije Isa Mustafa i Aleksandar Vučić nisu postigli konačni dogovor ni o jednoj od četiri teme razgovora zajednici srpskih opština, energetici, telekomunikacijama i mostu na rijeci Ibar u Mitrovici, koji je blokiran već neko vrijeme. Postignut je samo dogovor o plaćanju osiguranja vozila. Za vladu Srbije je važan suštinski dogovor o zajednici srpskih opština, kao i o telekomunikacijama, energetici i parku mira. Međutim, prema riječima premijera Srbije, dogovor nije ni blizu o svim tim temama. On je dodao da Srbija neće dozvoliti ponižavanje sobstvenog naroda i bilo kakvo urušavanje državnih interesa. Sve ostalo, da li je naša čerka firma, da li je pripada to zajednici srpskih opština ili EPS-u, nema problema, to možemo se dogovoramo. Ko osniva, unuku firmu, to su sve stvari oko kojih možemo se dogovoriti. Ali ono što oni pokušavaju da proguraju, to je da sve ono u što smo mi ulagali, u jednom danu postane njihova imovina. Ja na to nemam pravo da pristanem. I ne mogu i neću da pristane. Obje strane potvrdile su da je postignut dogovor o plaćanju osiguranja vozila. Naime, Kosovo i Srbija ne priznaju međusobno osiguranje, pa su građani bili prinuđeni da plaćaju dodatno pri ulasku iz Kosova u Srbiju i obrnuto. Na pitanje koji će biti iznosi za polise, članica prištinskog pregovaračkog tima Edita Tahirije novinarima u Briselu rekla je da će biti iste kao za zelene karte i druga dokumenta kojima stanovnici Kosova putuju Makedoniju, Albaniju ili Crnu Goru. Sastanku je posredovala i Federika Mogherini, visoka predstavnica Evropske unije za sigurnost i spoljnu politiku. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Aleksandar Vulin obišao je danas u Preševu hale bivše duvanske industrije koje se adaptiraju za zbrinjavanje velikog broja migranata i tom prilikom poručio da je Srbija ozbiljna država i da će učiniti sve da svaki migrant bude zbrinut i nahranjen. Iako je u Preševu danas registrovano nešto manje migranata u odnosu na prošli vikend, kada je kroz ovo mjesto prolazilo između 400 i 600 migranata, ministar Vulin očekuje da se taj broj tokom ljeta i dalje povećava. Ne možemo mi da zaustavimo ratove u Severnoj Africi, ne možemo mi da zaustavimo ljude koji hoće da nađu neko bolje mesto za sebe i svoju porodicu, ali dok su na teritoriji Republike Srbije, oni moraju da budu zbrinuti, oni moraju da budu nahranjeni oni moraju da budu medicinski sačuvani što je naravno vrlo važno i zbog zdravlja naše populacije i zbog zdravlja naše države Na osnovu zajedničke liste nadležnih komisija Srbije i Hrvatske još uvijek je nerazjašnjena sudbina 2030 ljudi od čega se 1606 vode kao nestali. Za 424 njih se zna da su stradali u ratu u Hrvatskoj, ali se ne zna gdje su sahranjeni. Ovo su podaci izneti danas na skupu posvećenom suočavanju sa uzrocima i posljedicama ratova 90-ih. Stručnjaci upozoravaju da je minimum civilizacijskog zadatka i Srbije i Hrvatske da se ustanovi šta je bilo sa nestalima. Nerasvjetljena sudbina nestalih najteža je posljedica rata, kaže predsjednik Komisije za nestala lica Srbije Veljko Odalović, dodajući da se ta tema ne smije zaobilaziti u razgovorima na relaciji Srbija-Hrvatska. Osim što ovo pitanje treba tretirati kao civilizacijsko i humano, ono mora biti i državno pitanje. Komisija za traženje obje države usaglasila se o broju nestalih. 1606 osoba koje se vode kao nestala lica i 424 osobe koje će posmetne ostatke porodice, odnosno mi tražimo zajedno. I jedna i druga kategorija je u našem mandatu i to je 2030 lica koje u ovom trenutku nisu apsolutno sporna s aspekta našeg zajedničkog traženja. Do kraja godine bi trebalo da se obrade i groblja u centralnom dijelu Srbije, ali i nekoliko lokacija u Hrvatskoj. U Komisiji za traženje nestali Hrvatske tvrde da se ekshumacija, identifikacija i sahrana rade nezavisno od porekla i nacionalnosti žrtava. U Hrvatskoj je do sada ekshumirano 4987 tijela, 4064 identifikovano, 1606 nestalih za kojima se traga, Hrvatska je podijelila u dvije grupe. Nestale osobe 1991. i 1992. godine i to su osobe većinom Hrvatske narodnosti i njih je 938, te nestali 1995. godine o... To su osobe većinom srpske narodnosti, njih je 668. Istoričari upozoravaju i na to da ni 20 godina poslije sukuba još nema svih relevantnih činjenica, odlogađajima koji su se zbili, ali i na propuste da ni u Prvom i Drugom svjetskom ratu žrtve nikada nisu popisane. Često se na povijest na ovim prostorima gleda kao na samoposlugu. U samoposlugu ulazimo kada nam nešto treba i uzmemo ono samo, samo ono što nam treba. Negledamo što je možda čak u tom trenutku ni najbolje, nego ono što nam je najteže ni najlakše zaponjeti. Okrugli sto na temu suočavanje sa uzrocima i posljedicama ratova 90-ih ratu Hrvatskoj organizovala je koordinacija srpskih udruženja porodica nestalih lica sa prostora bivše Jugoslavije. Osuđeni ratni zločinac Branimir Glavaš poručuje Miloradu Pupovcu, predsjedniku Srpskog narodnog vijeća, da više ne pravi bal vampira u Hrvatskoj, iludirajući na obilježavanje stradanja srpskih civila u Jadovnu. Na svom Facebook profilu, komentarišući skup kojima je dat pomen Srbima ubijenim Ustaškoj NDH kao izjave o Lojzu Stepincu, Glavaš je poručio Pupovcu da naredne godine ode u Srbiju i tamo igra kolo. Za Glavaša je skup nad Jamom u Jadovnu, gdje su masovno pobijeni Srbi svih uzrasta, maska duše brizniš i bezosjećajna komemoracija, učesnici su navodno vrijeđali nacionalne svetinje i osjećaje Hrvata, pa im treba zabraniti ulazak na teritoriju Hrvatske. U nastavku novosti o domaćim temama. Četiri porodice iz Bijeljine, čiji su domovi uništeni u prošlogodišnjoj poplavi, uselile su se danas u nove kuće koje su izgrađene zajedničkim ulaganjem u Sajda, Fonda solidarnosti Federacije BiH i lokalne zajednice. Ključeve novo izgrađenih montažnih kuća svečano je uručila ambasador SAD u BiH Morin Kormak koja je pohvalila solidarnost koju je vidjela nakon poplava u Bosni i Hercegovini. Za četiri porodice iz Balatuna jednogodišnje muke izazvane poplavama danas su završene. Nakon dijeljenja životnog prostora sa miševima i insektima u vlazi, danas su uselili u nove domove koji za njih znače novi život. Novi život počeo je danas i za četvoročlanu porodicu Mirka Kodića. Verujte da muke su to bile, to su miševi udarili bube, ne, ne znam što sve nije bilo. Nije se moglo, znači izolacija dole otpala, nije se moglo da se sanirao. Znači, jedno smo tu zimu preživjeli, pa evo. Sad je, ok. Kuće su izgrađene zajedničkim ulaganjem USAID-a, Fonda Solidarnosti Federacije BiH i lokalne zajednice. Nakon uručivanja ključeva, ambasador SAD-a pohvalila je solidarnost ljudi u Bosni i Hercegovini, istakavši da je za ambasadu Sjedinjenih američkih država uvijek važno da u svakom projektu pomoći imaju jednako posvećene lokalne partnere. Svaki put kada sam po, posjetila neko područje koje je uh, zahvaćeno bilo poplavama, ono što sam vidjela jeste jedna solidarnost. Ljudi su bez obzira na političke, na etničke uh, neke barijere dolazili i pomagali jedni drugima. Nove montažne kuće u Bijeljini izgrađene su u naselju Balatun, gdje će u nastavku zajedničkog projekta biti sagrađeno još 16 kuća. Simbolično u temelje naredne kuće prve lopate betona ugradili su Kormarkova, gradonačelnik Bijeljine i direktor Federalnog fonda Solidarnosti, koji je rekao da su se u projekat izgradnje kuća u Balatunu uključili na inicijativu nevladine organizacije Otvorena mreža sa jednom trećinom ulaganja. Onda sam ja tu inicijativu uzeo i zamolio NDP da se priključimo. Danas sam sretan što smo dio toga i što se dio toga vidi i mislim da ćemo nastaviti sa ovim. Bijeljinski gradonačelnik poručio je da se na ovome neće stati i da Bijeljinu čeka još mnogo posla na izgradnji preostalih 62 poplavom porušenih kuća. Tako da se nadamo da ćemo u toku godine, na osnovu projekta koji je prihvatio i Fond soldarnosti finansiraju iz Evropske komisije 400 marak, a Fond solidarnosti 200 maraka Evropska komisija i lokalne zajednice, u ovom slučaju grad Bijeljna, infrastrukturu i temelje, što je i tu negdje 200-300 maraka, naravno, građansku dozvolu. USAID je nakon poplava pomogla da se u BiH sačuva 9000 radnih mjesta, da se obnovi 3000 poljoprivrednih gazdinstava. Ponovo je pokrenut posao u 134 male kompanije, a finansirano je 5000 mikropreduzetnika. Sa investicijom od 2 miliona dolara za zajednički projekat izgradnje kuća, USAID je već investirao 15 miliona dolara u obnovu nakon poplava u Bosni i Hercegovini. U Prijedoru je zasjedala Skupština grada. Na ovoj 28. sjednici odbornici su raspravljali o 16 tačaka dnevnog reda, između ostalog i o stambenom zbrinjavanju korisnika kolektivnih smještaja. Skupština grada Prijedora danas je donela odluku o stambenom zbrinjavanju korisnika kolektivnih vidova smještaja kroz implementaciju projekta zatvaranje kolektivnih centara i alternativnog smještaja putem osiguranja javnih stambenih rješenja. Pa, mi smo znači, danas na današnjoj skupštini donijeli dve odluke vezane za ovo socijalno neprofitno stanovanje. Razlog za donošenje tih odluka jeste nedostatak znači, pravnog okvire na, na, na nivou Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Tako da samo donošenje ovih odluka obezbeđuje znači, nastavak aktivnosti na izgradnji 20 stambenih jedinica na području Raškovca i 50 stambenih jedinica na području Pečana. Ovom odlukom uređuje se postupak osiguranja stambenog zbrinjavanja, interno raseljenih lica i drugih korisnika kolektivnih i alternativnih vidova smještaja. Nadalje smo usvojili odluku o korištenju, upravljanju i gazdovanju znači, ovim prostorima i šta je najbitnije, i sve svega toga reći znači da ovi uh, stambeni prostori odnosno stan stambene jedinice neće biti predmet uh, neće biti predmet uh, otkupa, otkupa nego će se jednostavno moći samo koristiti po smu zaku Pored ove tačke dnevnog reda, na 27. redovnoj sjednici Skupštine grada raspravljalo se i o prijedlogu odluke o osnivanju, upravljanju, raspolaganju i korištenju stamenog fonda uz primjenu principa socijalnog stanovanja, kao i o informaciji o radu Poreske uprave Republike Srpske i informaciji o radu Savjeta mjesnih zajednica u 2014. godini. Zajedničkom investicijom grada Prijedora i vlade Republike Srpske završeni su radovi na sanaciji zgrade Pozorište u Prijedoru. U svečanom otvaranju renovirane zgrade prisustovali su gradonačelnik Prijedora i predstavnici gradske vlasti. Adaptacija zgrade pozorišta u Prijedoru je od velikog značaja ne samo za grad, nego i za kulturovo grada, jer u vrijeme ekonomske krize prvo nastradaju kultura i kulturne ustanove, što u ovom nije slučaj. Riječi su gradonačelnika Marka Pavića našem pozorištu, objektu koji je dugo čekao da se renovira. i Danas smo ga završili, završili svečano puštamo u rad. Bilo je prethodnih godina mnogo obećanja. Te pomoć će ovaj, te pomoć će onaj, ta da će ovoliko, da će i na kraju. Kao i sve kulturne objekte i ovaj objekat morala je završiti sama opština, sam naš grad. Tako smo završili, renovirali naše kino, tako smo završili kuću doktora Mladena Stojanovića, tako smo napravili uh, čitaonicu. Uh, jednostavno, znači sve što smo radili u oblasti kulture, radili smo sami. I to baš u vrijeme kada kažu u krizi prva strada kultura. A evo mi smo pokazali u prijedoru da ne mora prvo stradati kultura, jer smo renovirali sve objekte kulture. Pored adaptacije postojećih dijela objekta, ovim radovima su obuhvaćeni i dogradnja novih 197 metara kvadratnih prostora iznad postojećih dijela zgrade, rekonstrukcija krova te termička zaštita fasadnih betonskih zidova. Pa dovoljno je e, možda izniti podatak da nećete naći u zemljama u okroženju, dakle ni u Srbiji, ni u Hrvatskoj, ni bilo gdje na, na ovim prostorima, da neko u današnje vrijeme ulaže pola miliona maraka u adaptaciju, renoviranje, nadogradnju, sređivanje pozorišta. To dovoljno govori koliko je grad, koliko grad shvata koliko je ovaj objekat i koliko je samo pozorište bitno za postojenje jednog grada. Dakle, ovo je velika stvar ne samo za nas zaposlenje u pozorištu, nego velika stvar i za grada. Projekat adaptacije i nazeđivanja i rekonstrukcije zgrade Pozorišta Prijedor uradilo je javno preduzeće Zavod za izgradnju grada. Vrijednost radova na adaptaciji je procjenjena na 409.000 konvertibilnih maraka. Na današnjoj javnoj prodaji zemljišta na kome se nalazi izgrada škole za osnovno muzičko obrazovanje u Prnjavoru površine 1433 kvadratna metra, novi vlasnik parcele postao je kao jedini učesnik licitacije Radojica Kusić, vlasnik preduzeća Kusić Putevi iz Kremne. Početna cijena je bila je 360.836 maraka, na prodaje je zaključena sa iznosom od 361.000 maraka, odnosno 164 marke više od startnog iznosa. Zemljište gdje se nalazi muzička škola u Prnjavoru prodano je danas na ponovljenoj licitaciji preduzeću Kusić Putevi za 361.000 maraka. Jedini ponuđač na licitaciji je bilo preduzeće Kusić Putevi, a komisija je utvrdila, s obzirom da je licitacija ponovljena, da se zemljište proda neposrednom pogodbom sa jedinim ponuđačem koji je na vrijeme dostavio svu potrebnu dokumentaciju. Početna cijena zemljišta je iznosila 360.836 maraka. Na prvobitnoj licitaciji u aprilu ovu zemljište je kupila firma Gradip, koja je nakn jer nije na vrijeme izvršila uplatu sredstava na račun opštine, a potom su i tužili opštinu tražeći nadoknadu od 70.000 maraka zbog nanesene štete na njihov račun. Oni su na prvoj licitaciji ovo isto zemljište kupili za 1.250.000 maraka, koliko je bilo izliciterano između tada tri ponuđača. Opunomoćenik firme Kusić-Putevi, Vlado Žunić, je rekao da je komisija utvrdila da ne postoji prepreka da se navedeno zemljište proda ovoj firmi, iako postoji spor sa firmom gradi istog zemljišta. Danas sam bio na listaciji muzičke škole kao predstavnik uči puteva po pa punemoću vlasnika. Izlistirana je cijena na 361.000 konvertibilnih maraka. Komisija je upoznala da postoji spor između gradipa od prošle listacije, ali da, nije, da to ne, ne, ne osporava listaciju, zato sam izlistirao i kupio. I to je to. Evo, kako ste zadovoljni licitacijom vidjeli, vi ste bili jedini predstavnik ili ima možda neki, da li znate, plan šta će se raditi sa tim zemljištima? Pa vidjet ćemo sada, ono što bude opština nalagala, u stvari što bude urbano, radit ćemo, pravit ćemo gotovo. Ovo je bila druga prodaja ovog zemljišta putem licitacija, a prvu prodaju opština je proglasila nevažićom. Za najavljeni sudski sport članovi komisije za licitaciju su konstatovali da ne može spriječiti novog kupca firmu Kusić Putevi da uplatom pogođenog iznosa stekne pravo vlasništva nad kupljenom parcelom. Inače, opština je planirala da novac od prodaje parcele bude uložen u gradnju nove muzičke škole. Prodato je i zemljište na kome se nalazi objekat opštinske organizacije Crvenog krsta Prnjavor na jučerašnjoj licitaciji, piše portal prnjavorski.net. Novi vlasnik zemljišta je građevinsko preduzeće Ljubić AD Prnjavor, koje je lokaciju kupilo za 202.800 konvertibilnih maraka. Na licitaciju su se, piše portal, pozivajući se na opštinsku upravu, prijavila tri pravna subjekta, međutim u zakazano vrijeme pojavile su se dvije firme, pored Ljubića i preduzeće BEDEM MDDOO Prnjavor. Zemljište i objekat Crvenog Ta po početnoj cijeni su procjenjeni na vrijednost od 170.792 konvertibilne marke. Portal podsjeća da je načelnik opštine Prnjavorsinje Šagatarić ranije rekao da će sredstvo od prodaje biti utrušeno u izgradnju objekta Crvenog krsta jer je postojeća zgrada stara oko 80 godina i neuslovna je za rad, a budžet opštine biće popunjen sredstvima od građevinske dozvole i uređenja rente. A u Predorskoj galeriji 96 otvorena izložba grafika tri najbolja studenta grafičkog ocijeka Akademije umjetnosti u Banja Luci iz klase profesora Nenada Zeljića. Izloženi su radovi Jelene Indjić iz Šapca, Jelene Ružojičić iz Doboja i Bojana Babića iz Banja Luke. Izložbu čini 70 grafika postavljenih na 30 tabli. Ovdje su predstavljene grafike sa dvije godine rada na akademiji, drugom i trećom predstavljena je duboka štampa, pretežno je akvatinta u pitanju, naravno ovdje se nalaze i kombinovane tehnike i rađeno je pretežno u dve boje, dve ploče u preklopu. Direktor galerije Tihomir Iljašević je rekao da ova ustanova, tradicijalna na kraju školske godine, nagrađuje samostalnom izložbom najbolje studente grafičkog odseka Banja Lučke Akademije umjetnosti. Jeste, ovaj, uh, mi imamo tu tradiciju već, od kako traje uh, likovna Akademija u Banja Luci, da organizujemo izložbe onih studenta koje žiri i zabere za najdorovitije, najkvalitetnije čije radovi zabere kao najkvalitetnije za tu godinu. Evo, nastavljamo tu tradiciju, večeras imamo troje izuzetnih. Jedan izuzetno bitan moment. Likovna akademija u Banja Luci mogu slobodno kao kolega, grafičar, slikar da kažem da Likovna akademija u Banja Luci počiva na grafičkom ocijeku. Student treće akademije, Student treće godine Akademije umjetnosti Bojan Babić kaže da je počasovan što je sa kolegicama iz glase izabran da izloži radove na ovoj izložbi. Pa jako mi je drago, fasciniran sam, galerija je stvarno divna za ovako malen grad, znači galerija je na visokom nivou. Drago mi je što su profesori izabrali nas troje, svi smo istoj klasi kod profesora Nenada Zeljića. E, mi smo svi zajedno radili u glavnom duboku visoku štampu, ja sam radio u kombinaciji, cure su uglavnom glavnom radile akvatintu. Grafika ima svoje prednosti. Možete imati više otisaka i dijeliti ih sa više ljudi, a mane su joj zato što svi više voli slikarstvo i uglavno skice i grafike nastaju od ovih slika, rekao je Bavić na kraju, a prijedočani mogu da pogledaju ovu izložbu do 19. jula. U vremenu od 14. do 22. juna članovi judo kluba Soko E Milan Leburić, Aleksandar Radojković i Živko Milijaš boravili su u Japanu. Ovo je prva posjeta kluba instituciji Kodokana u Tokiju gdje se pored treninga sa svim judistima Kodokana sa Univerziteta iz Tokija obilazila mjesta vezana za nastanak judoa i njegovog tvorca Džigoro Kana. U toku posjete obišli su Budo Hram gdje je započet judo 1882. godine posjeta grobu Džigoro Kana, bibliotecim, muzeju i sve, svim džudosalama i trenzima u istima sa svim džudistima koji su boravili tada u Kodokanu. Džudisti nastupaju sa svojim uspješnim radom, a u petak četiri člana nastupaju za Bejhaz na Balkanskom prvenstvu za starije pionire koje se održava na Žabljaku. Pravo odlaska na učešće na Balkanskom prvenstvu ostvarili su Nikolina Kolarić, Vanja Đuraš, Filip Vurić i Dejan milijaš saopšteno iz džudokluba Sokojem Prnjavor. U Republici Srpskoj danas je bilo svježije vrijeme sa kišom intenzivnijom na zapadu. Sutra nas ujutro očekuje svježe, tokom dana sunčano i toplije. Temperatura do 28 stepeni C. U Republici Srpskoj sutra ujutru svježije je pretežno vedro, a na istoku ponegdje magla i povećana niska oblačnost. Tokom dana sunčano uz malu ponegdje i umjerenu oblačnost. Vjetar slab do umjeren, sjeverni i sjeverozapadni, a u Hercegovini umjerena bura. Jutarnja temperatura vazduha od 6 do 11, na jugu do 15, u višim krajevima do 3 stepena. Dnevna temperatura od 21 do 25, na jugu do 28, u višim prijedilima do 17 stepeni. Poštovani gledalci, toliko u ovim novostima. O 21 čas pogledajte emisiju TV Ordinacija. Novosti su ponovo u 22 časa do tada. Prijatno večer. Narodna skupština Republike Srpske na pomolu nova afera posluškivanja. Četiri mlijekare u Bosni i Hercegovini ispunile uslove. Izvoz mlijeka u Evropsku uniju počinje za dva mjeseca. U Prijedoru svečana otvorena renovirana zgrada pozorišta. Prnjavor. Prodata lokacija muzičke škole za 361.000 maraka. Nova afera. Sajt Wikileaks objavio. Amerikanci špionirali Olanda, Sarkozija i Širaka. Sutra ujutru svježe, tokom dana sunčano i toplo.